Naime, upravo policija je inicirala izmjene i dopune zakona o saobraćaju prema kojima su pooštrene kazne. Za neke prekršaje ići će se i u zatvor. Za koje konkretno i kada će zakon početi da se primjenjuje, čućemo u nastavku. Naš gost je Ilija Janjušević iz Odsjeka za bezbjednost drumskog saobraćaja. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vam i vašim gledaocima. Dakle, inicirali ste izmjene i dopune zakona o saobraćaju, pooštrili ste kazne i uvodi se kazna zatvora i to u trajanju od 15 do 60 dana. Za koje prekršaje konkretno? Pa mi smo inicirali izmjene i dopune zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima prije svega u želji da naše zakonodavstvo prilagodimo evropskom zakonodavstvu, odnosno da zakon o bezbjednosti saobraćaja prilagodimo evropskim direktivama kojima se reguliše saobraćaj. Također smo išli sa ovim izmjenama i u cilju popunjavanja određenih pravnih praznina koje smo imali u postojećem zakonu i koje su nam otežavale primjenu zakona. A treći i glavni razlog zbog čega smo išli sa iniciranjem predloga za izmjenu i dopunu zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima jeste unapređenje bezbjednosti saobraćaja, odnosno održavanje postojećeg stanja bezbjednosti saobraćaja. Mi smo inicirali te izmjene i tim izmjenama smo propisali jednu kategoriju, odnosno grupu najtežih prekršaja za koja će se sada moći izreći isključivo zatvorska kazna. To su oni najteži prekršaji koji se slobodno mogu svrstati i u nasilničku vožnju. To je upravljanje vozilom brzinom koja je za 70 km na čas ili viša veća od dozvoljene brzine u naselju, odnosno koja je za 90 km na čas i više veća od dozvoljene brzine van naselja. Također je predviđena zatvorska kazna u trajanju od 15 do 60 dana za onoga koji upravlja vozilom pod dejstvom alkohola u organizmu od 2 gram po kilogramu, odnosno više od te količine alkohola u organizmu. Također smo predvidjeli istu kaznu za one koji upravljaju vozilom, a kojima je izrečena zaštitna mjera zabrane upravljanja motornim vozilom, odnosno onima kojima je privremeno ograničeno pravo na upravljanje. To su dakle svi oni prekršaji, najteži prekršaji koji najčešće i dovode do nastanka najtežih saobraćajnih nezgoda. Dakle, ove izmjene smo inicirali isključivo u cilju podizanja bezbjednosti svih naših učesnika u saobraćaju. Dakle, nije nam cilj da ovim izmjenama stavljamo bilo kakav teret našim građanima, nije nam cilj da dodatno opterećujemo naše građane finansijski, isključivo i jedini razlog zbog čega smo inicirali ove promjene jeste podizanje nivoa bezbjednosti saobraćaja na putevima. Mi smo zaista do sada postigli odlične rezultate kada je u pitanju poboljšanje bezbjednosti saobraćaja. Ja ću vam dati podatak da smo mi 2008. imali 112 smrtno stradalih lica u Crnoj Gori, a da smo prošle godine imali 48 smrtno stradalih lica. Dakle, više nego za polovinu smo smanjili broj smrtno stradalih lica, a složit ćete se svi da je mnogo veća dobit za svaku državu jedan spašeni život nego ne znam koliko naplaćenih kazni. Dakle, mi ćemo također inicirati i povećanje iznosa novčanih kazni ne u cilju punjenja budžeta kao što neki žele da nam pripišu. Svakako da bismo bili najzadovoljniji kada ne bismo ni jedan jedini euro mogli naplatiti novčanih kazni, ukoliko bi to značilo da svi poštuju saobraćajne propise, jer kao što sam kazao, jedan spašen ljudski život je mnogo veća korist za svaku državu nego ne znam koliko miliona slivenih u budžet. Te kazne su dva puta do sada bile smanjivane. Znači, vi ćete se sjetiti da smo mi 2012. doneli novi zakon o bezbjednosti saobraćaja na putevima kojima smo propisali novčane kazne i njihov iznos. Međutim, 2014. godine su vršene izmjene i dopune zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima kada su te kazne smanjene. Dodatno je došlo do smanjivanja ovih kazni kada je zakon o prekršajima omogućio onim učesnicima u saobraćaju koji počinje prekršaj, ukoliko plate 2/3 kazne, da se smatra da su platili kompletnu kaznu. Te kazne su kod nas na znatno nižem nivou u odnosu na sve zemlje u okruženju za iste ili slične prekršaje, tako da smatramo da bi trebalo ići sa povećanjem. Kolike će to povećanje biti, zavisi prije svega od više činilaca i u krajnjem da li će se ti naši predlozi prihvatiti od strane poslanika u Skupštini, odnosno da li će oni biti usvojeni. A koliko ste vi predložili da budu? Pa mi smo predložili otprilike da se one vrate na onom nivou koje su bile iz 2012. godine, jer smatramo da su to kazne koje bi uticale prije svega preventivno na učesnike u saobraćaju da ne čine prekršaje. Jer ukoliko imate zapriječenu kaznu, znači koja je ipak u nekom iznosu koji može odvratiti nekoga da počini prekršaj, smatramo da te kazne adekvatne. Ukoliko imate neadekvatnu kaznu, kaznu koju neko može, ajde da kažem, lako platiti, znači na koga ta kazna neće uticati da u buduće ne čini prekršaj, onda se postavlja i svrha postojanja takve kazne. Dakle, nije svrha kažnjavanja
nametanje obaveza i tereta bilo kome, nije svrha kažnjavanja punjenje budžeta, svrha kažnjavanja jeste da odvratimo učesnike u saobraćaju, da ne čine prekršaj, jer opet ponavljam, isključivi i jedini cilj uprave policije jeste bezbjednost svih naših građana. Dakle, bezbjednost nema cijenu i ukoliko neko ne želi da poštuje saobraćajne propise, ukoliko time ugrožava svoj život ili živote drugih građana, onda zbog toga mora i da odgovara. Da. Dakle, kazne će se kretati u rasponu od 300 do 1000 eura, ili tako? To je predloženo sad. Tako je, tako je. Mi ćemo predložiti da se u tom rasponu ide, znači da li će se tu vršiti neke korekcije. Mi još ne znamo, ali svakako da smatramo da do povećanja novčanih kazni treba da dođe. Već sam ponovio razlog zbog čega to treba uraditi. Imate različita mišljenja, znači da li su te kazne trenutno adekvatne. Imate i u laičkoj i u stručnoj javnosti podijeljena mišljenja. Neko smatra da su i ove postojeće kazne sasvim dovoljne. Drugi smatraju da i ove koje smo predložili nisu adekvatne, da bi one trebali da budu još veće. Tako da to je nešto oko čega se vode polemike i rasprave i u stručnoj i laičkoj javnosti. Mi smo mišljenja da bi vraćanjem otprilike, znači, na nivo kazni koje su bile 2012. godine, čak su i ove kazne nešto ispod tog nivoa koje su bile 2012. Mogli da postignemo svrhu. A je li te 2012. godine bilo manje saobraćajnih nesreća? Kad su bile te veće kazne? Mi smo 2012. počeli sa primjenom zakona. U početku smo imali zaista dobre rezultate, međutim kasnije kako je prinudna naplata bila lošija, znači nego što smo mi željeli. Vi znate da je Ustavni sud proglasio neustavnom odredbu gdje vi ne možete registrovati svoje vozilo ukoliko imate dugu registru, i to su neke mjere koje su definitivno dovele do toga da mi imamo manji procenat naplate kazne, novčanih kazne, a samim tim smo imali i ajde da kažem, lošiju statistiku kada su u pitanju podaci za bilježenje saobraćaja. Ja sam kazao, mi iz godine u godinu bilježimo poboljšanje stanja bezbjednosti u saobraćaju i to nas zaista raduje i daje nam za pravo da očekujemo da ćemo i u narednom periodu nastaviti sa ovim aktivnostima i da ćemo imati trend, ako ne nekog značajnijeg smanjenja, ono bar zadržavanja postojećeg stanja bezbjednosti u saobraćaju, i sigurni smo da ćemo sa ovim izmjenama doprinijeti da ovo stanje održimo na postojećem nivou, odnosno da ga dodatno unaprijedimo. Šta, koji su najčešći prekršaji? Je li to prekoračenje brzine, prolazak kroz crveno? Pa tako je, to su u suštini i oni prekršaji koji najčešće dovode do najtežih saobraćajnih nezgoda. Vi imate kao najčešći prekršaj svakako jeste prekoračenje dozvoljene brzine kretanja. Također nije rijedak prekršaj ni vožnja pod dejstvom alkohola u organizmu. Svi smo svjedoci da se veliki broj učesnika u saobraćaju koristi, odnosno upotrebljava mobilne telefone prilikom vožnje, korišćenje sigurnosnog pojasa. Znači, to su sve oni prekršaji koji se svakodnevno mogu uočiti i od običnih građana. Ako vozači odbiju testiranje na alkohol, idu u zatvor, ili tako? Tako je, predvidjeli smo također identičnu kaznu i za one koji odbiju alkotestiranje, jer je prosto neprihvatljivo da neko dobije blažu kaznu zato jer je odbio da se alkotestira od onoga koji je prihvatio da se alkotestira, jer da smo išli sa nekim drugim mjerama za odbijanje alkotestiranja, jednostavno bi motivisali i one učesnike koji su pod dejstvom alkohola da odbiju alkotestiranje, jer samim tim bi bili blaže kazne. Dakle, ne postoji nikakva razlika da li ste vi upravljali vozom pod dejstvom alkoholizmu preko 2 gram po kilogramu ili ste odbili alkotestiranje. Dakle, uvijek je bolje da se alkotestirate, jer ukoliko je ta količina alkohola ispod 2 gram po kilogramu, znači onda za takvu kaznu nije predviđena isključivo zatvorska kazna, a ukoliko odbijete, onda je predviđena isključivo zatvorska kazna. Dakle, identičan je prekršaj, identična je kazna ukoliko se pod dejstvom alkohola u organizmu preko 2 grama po kilogramu ili ukoliko odbijete alkotestiranje. Jeste li zakonom predvidjeli, odnosno obuhvatili pješake i bicikliste? Ima li tu kakvih izmjena? Što se tiče izmjena, znači bit će izmjena samo u dijelu eventualnog povećavanja novčanih kazni. Znači, zakon je detaljno regulisao tu oblast. Kada su u pitanju pješači, biciklisti, motociklisti, moram vam reći da je to ujedno i najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju, jer po pravilu svaka nezgoda gdje učestvuju pješaci ili biciklisti, odnosno motociklisti, je nezgoda s povrijeđenim licima. Pješaci su posebno ugrožena kategorija, to su oni učesnici u saobraćaju koji ne dobiju nikakav sertifikat, nikakvu diplomu za učestvovanje u saobraćaju.
Nažalost, imamo često i onih koji su i nepismeni, koji ne poznaju saobraćajne propise. Svakako da ne znači, ako ne poznajete saobraćajne propise, da ih vi ne morate poštovati. I to je ona kategorija učesnika u saobraćaju na koju mi najčešće preventivno djelujemo. Dakle, uočavamo nedostatke u njihovom ponašanju, ukazujemo im na pravila ponašanja i tek u onim situacijama zaista, kada te naše preventivne aktivnosti nemaju rezultate, tek u krajnjem idemo sa sankcionisanjem i takvih učesnika u saobraćaju, jer i za pješake postoje adekvatne novčane kazne ukoliko ne poštuje saobraćajni propis. Kada očekujete da bi ove izmjene i dopune zakona mogle početi da se primjenjuju? Pa evo, mi smo dobili pozitivno mišljenje prije nekoliko dana od Evropske komisije, znači da je predlog zakona u skladu sa evropskim direktivama, dakle, očekujemo da se zakon brzo nađe pred poslanicima u parlamentu, znači treba da prođe još nekoliko odbora. Očekujemo znači u narednih mjesec do dva da bi bilo realno da se zakon usvoji i da se počne sa njegovom primjenom. Dobro, onda ćemo vas pozvati da vidimo i kako to izgleda na terenu. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala i vama.